Ambasador Islamske republike Iran u Srbiji, njegova ekscelencija Majid Fahim Pur, posjetio je danas Suboticu. Nakon sastanka sa gradonačelnikom Jeneom Aglajem, delegacija je posjetila kompaniju ATB Sever, koja od 2007. godine ima uspješnu saradnju sa Iranom na polju izvoza različitih vrsta motora vrednosti oko 2 miliona evra na godišnjem nivou. Mi smo pokrenuli prošle godine saradnju. Ja sam član Srpsko-iranske poslovne komore. To je prvi put krenulo, mi smo bili pozvani. Mi smo prošle godine isto bili u Iranu, isto sa članom Srpske i Iranske komore. I mi smo vidjeli da ima mnogo, mnogo više mogućnosti, pošto je Iran sada izašao iz embarga. I sa ovim pozivom Iranske ambasade ovdje hoćemo da intenziviramo saradnju i da vidimo sve više mogućnosti na više i više predjela i da sarađujemo i da otvorimo sve mogućnosti boljeg poslovanja. Ambasador Republike Iran Majid Fahim Pur istakao je da će saradnja sa Srbijom biti nastavljena u oblasti turizma, poljoprivrede i industrije. On je naglasio dosadašnju dobru saradnju ATB Severa i ove islamske zemlje, ocenjujući je kao modernom kompanijom sa kojom predstoji saradnja u svim oblastima u kojima deluje. Mohamkari Hamumru, Darzemina Hoje, Kešavarzi, Gardeškari, Vasanati, Bo, Srbistan, bez sela idame mitim. A svoj saradnju sa Srbijom nastavljamo u oblastima turizma, poljoprivrede i industrije. Va un bakši ro ke ma az qadim hamkari dashtim ehya mikonim va bakhsh haye jadidam hamkari ha ro shuru mikonim. Pokušavamo da obnovimo one oblasti saradnje koje smo imali istorijat u prošlosti, a također tragamo za novim oblicima saradnje. I hamkari ha ba hame bakhsh haye Srbistane va dar in safar ma ustan Vojvodina ro و بخش به اصطلاح سوبوتیتسا رو و مسئله کارخانه سوه رو مورد توجه قرار میده. اوتراگان یه o tome razgovaramo sa svima na čitavoj teritoriji Srbije. O ovoj posjeti smo posvetili pažnju Vojvodini i regije Subotica i s tim u vezi smo danas posvetili Fabriku Sever. U regionalnoj privrednoj komori Subotica Republiku Iran smatraju idealnim partnerom za našu zemlju. Mi smo držali s njima odnose kad niko nije smio i kad su imali sankcije. Oni su prošli faze, prolaze faze koje smo mi prošli. U dijelu turizma, trgovine, u dijelu poljoprivrede, izuzetni potencijali i mogućnosti koje ne smijemo ispustiti. I pogotovo što su naklonjeni, što imamo dobre odnose još iz starih vremena, i ono što je najbitnije, to smo i uradili danas, da obiđu malo grad, obiđu jednu firmu koja je radila i kad se nije mogla. Znači, potencijali izuzetno veliki i mislim da je sada posle ukidanja sankcija ozbiljna priča na privrednicima.